U osnovnoj školi 1300 kaplara na Zvezdari u toku je kompletna rekonstrukcija, prva posle skoro 60 godina. Radovi će biti završeni do 15. marta, kada će se više od 400 učenika vratiti u ovu školu. U radove je uloženo 1,4 miliona evra, rekao je gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić i istakao da je vrlo važno da radovi budu završeni u roku. Radovi su počeli u oktobru i u ovom trenutku smo želeli da se uverimo da radovi teku po planu i da očekujemo da će biti završeni u roku. Izvođači radova i nadzor su nas uveravali i uveravaju nas da će radovi biti završeni po planu, što je izuzetno važno da deca mogu da krenu u ovu školu ponovo da je pohađaju. Preko 400 dece ide u ovu školu, u ovom trenutku oni idu u škole koje se nalaze u okolini i to jeste jedan dodatni napor i za njih i za roditelje i mi to razumemo i zato i insistiramo i želimo da se ovi radovi završe na vreme. Radojičić je dodao da škola posjeduje i lift za decu sa posebnim potrebama. Također, vrlo značajno da je ovo jedna škola u kojoj ćemo imati lift za decu sa posebnim potrebama i da ćemo na taj način i njima olakšati da pohađaju ovu školu i to je za svaku pohvalu. Naš je cilj da što je moguće više škola se prilagode uslovima koje zahtevaju deca sa posebnim potrebama. Sekretarijat za obrazovanje i dečiju zaštitu radi na obnovi škole Vladimir Rolović i Pete Beogradske gimnazije, ističe Radojičić i dodaje da je u planu rekonstrukcija Zemunske gimnazije 5 fasada na školskim objektima i 10 školskih dvorišta. Inače, ove godine sekretarijat je odredio 200 miliona evra za opremanje škola, što je duplo više u odnosu na 2013. godinu.